organizaciji kajak kano kluba Filip Višnjić iz Višnjićeva juče je u ovom mestu održana tradicionalna šesta po redu memorijalna kajakaška regata Staniša Radmanović u znak sećanja na jednog od osnivača i dugogodišnjeg trenera kluba iz Višnjićeva. Pored kajakaša i kanuista iz Srbije nastupili su i takmičari iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Ukupno je održano 40 trka na izuzetno pripremljenoj kajakaškoj stazi na reci Bosut. Staniša je jedan veliki sportista, bio veliki trener, još veći čovjek. On je bio jedan od osnivača kajakaškog kluba Filip Viš, udario temelje, zdrave temelje na kojim i danas radi i počiva kajakaški klub Filip Višnjić. On je bio četvorostruki olimpijac, nosilac mnogih nagrada u kajakaškom sportu, jedan zaista divan čovjek. Evo i danas je šesta memorijalna međunarodna kajakaška regata Staniša Radmanović, gdje bi ja posebno pozdravio ekipe iz Masonije i iz Republike Hrvatske i dve ekipe iz distrikta Brčko. Veliki broj takmičara, jedan lep dan u Višnjićevu da se na fin način provede i uživa. Zorica Stojanović, jedna od najboljih kajakašica kluba iz Višnjićeva, a sada trener ovog kluba, prve zaveslaje napravila je upravo pod nadzorom legendarnog Staniše Radmanovića, četvorostrukog učesnika olimpijskih igara i višestrukog državnog prvaka bivše Jugoslavije. Ovo je šesta memorijalna međunarodna regata. Svake godine sve bolje i bolje, sve veći i veći odziv učesnika, klubova, dece. Što kažete, da, ja sam najviše vremena s njim provela. Moj prvi i jedini trener. I evo, jako emotivno za mene. Sve što sam naučila o kajaku, to je bilo od njega. I veoma sam mu zahvalna na tome. U ovom trenutku u klubu iz Višnjićeva u raznim selekcijama nastupa više od 50 takmičara koji sa velikim uspehom učestvuju na kajakaškim regatama u zemlji i inostranstvu. Učešće na ovoj regati znači predstavljanje sela, znači predstavljanje našeg kluba, također ima znači mnogo svim učesnicima ovoma, jer mi obeležavamo našeg bivšeg trenera Stanišu Radmanović, tako da svima nama to znači. Posebnu pažnju u radu kluba iz Višnjićeva pridaju radu sa najmlađim kategorijama gdje i postižu najbolje rezultate. Pre svega drago mi je što se baš ovakva regata održava u mom selu i svako mi je drago kada može da ugosti dosta ekipa i za mene ovo predstavlja jedno prvenstveno veliko druženje, a posle toga naravno i takmičenje. Već naredne subote klub iz Višnjićeva bit će organizator mini kajak Lige Srbije, na kojoj će, kako se očekuje, učestvovati predstavnici 20 klubova iz Srbije koji se bore za ovogodišnji kup u ovoj disciplini.